Odbojkašica Jedinstva nakon ubedljive pobede u gostima u prvoj utakmici 16. finala Kupa izazivača 2023. nad ekipom Rige u dobroj atmosferi dočekuju i meč u Staroj Pazovi i svesne svojih kvaliteta očekuju prolaz u treće kolo. Mislim da smo pokazali kvalitet u Letoniji i da ćemo ga bez sumnje pokazati ovde. Volao bih da pozovem sve navijače da dođu u sredu u 19:00, bit će lepa odbojka. Očekujem da u sredu napravimo dobru utakmicu, dobru igru i da napravimo dobar rezultat i da prođemo dalje, pa da nastavimo sa Challenge Cupom u januaru mesecu. A onda nas čeka utakmica u petak, 12. kola, protiv ekipe Srema i u sredu 28. decembra ovde revanš polufinala Kupa. Tako da se pripremamo konkretno više za te utakmice, ali utakmica po utakmica, prevashodno ova u sredu, pa petak, pa opet u sredu i nadam se da odemo na odmor pred novu godinu. Važno je napomenuti da je Odbojkaški klub Jedinstvo jedini klub na teritoriji Staropazovačke opštine koji igra evropsko takmičenje, što je veoma značajno za čitavu opštinu. Značaj je za afirmaciju sporta, pre svega u opštini Stara Pazova, a zatim značaj je za afirmaciju Odbojkaškog kluba Jedinstvo, a samim tim i opštine Stara Pazova kao samouprave koja vodi računa o sportskim kolektivima, a i afirmativno je spram za igrače koji jednostavno na taj način pokažu da njihovo odbojkaško znanje treba i mora da se ceni u Evropi i prepozna. Iz uprave kluba pozivaju sve sugrađane da dođu i podrže blistave Staropazovčanke jer na taj način podršku daju ne samo odbojkašicama, već i mladom sugrađaninu Marku Moriću koji se bori protiv malignog tumora mozga. Hteo bih da pozovem stvarno sve sugrađane, ne samo one koji prate sport i koji vole odbojku, nego sve ljude koji žive na teritoriji opštine da dođu da podrže odbojkašice Jedinstva. Mislim da su stvarno to zaslužile sjajnim partijama u dosadašnjem delu sezone, ali ono što želimo da skrenemo pažnju ljudima jeste da će celokupna utakmica imati jedan humanitarni karakter, odnosno da Odbojkaški klub Jedinstvo želi da pokaže da je ipak društveno odgovoran klub i sav prihod od prodaje karata za utakmicu Challenge Cupa biće usmeren u taj zajednički fond za sugrađanina iz Nove Pazove Marka Morića. Utakmica se igra od 19:00 u hali Jedinstvo, a cena ulaznica biće simboličnih 200 dinara.